modernizacija Orla podrazumeva ugradnju napadno-navigacijskog sistema koji će omogućavati ono što naše vazduhoplovstvo očekuje već dugi niz godina, to je da može da se priđe na maloj visini, da se lansiraju vođena ubojna sredstva van dometa bliske PVO i da se ona efikasno pogode i unište. To je osnovni element modernizacije uz urađen potpuno nov kokpit i naravno integrisane su te nove vrste vazduhoplovnog naoružanja i integrisan je izviđački pod odgovarajućih savremenih karakteristika. Pa uvođenje u upotrebu se, znači mi smo sa projektom počeli nedavno i očekuje se neki period otprilike godinu dana da se završe potrebna ispitivanja i da dođe do uvođenja u naoružanje. O raketama takođe. Ne, to su, znači istražuje se mogućnost da modernizovani ORA obavlja misiju, kako se to kaže, air policing, zato su integrisane rakete vazduh-vazduh, R-60, ali ono što je osnovna namena to je da on značajno podigne mogućnosti za borbu protiv ciljeva na zemlji i s tim u vezi dve nove vrste vođenih raketa se razvija paralelno sa razvojem Orla, modernizacija Orla.